Prema pisanju dnevnog lista, lider HDZ-a Dragan Čović već je odobrio imenovanje na ključne pozicije u federaciji. Navodno bi Lidija Bradara trebala biti imenovana za novu predsjednicu federacije. Na čelo Federalnog doma naroda dolazi Ivo Tadić. Marinko Čavara političku karijeru nastavit će u Državnom domu naroda kao i Jelka Milićević te Ilija Cvitanović iz HDZ-a 1990, a poziciju državnog delegata dobija i sam Čović, navode iz ovog lista. On međutim danas nije htio komentirati ova saznanja. Ja neću špekulirati šta ko govori, šta ko napiše ili objavi, to je stvar slobode svakog medija i urednika ili novinara, da ne ulazim u to. Nekad se pogodi nešto od toga svega, sad kad bi ja govorio šta se pogodilo, šta nije, bio bi nekorektan. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine ipak je kazao da će strankama HNS-a pripasti kompletan klub Hrvata u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Što se tiče Doma naroda države, mi ćemo sigurno ujutru poslati Središnje izborno povjerenstvo naše liste. Imaćemo za pet mjesta u Domu naroda svoje predstavnike. Znači, od pet mjesta imat ćemo pet, četiri su sasvim izvjesna, ja mislim i peto. Ko će biti na tim listama, vidjet ćemo. Ono što je moja želja, sad o tome razgovaramo, je da na tim listama budu bar od četiri osobe ili od pet osoba, bar dvije dame, znači tri džentlmena, pa to treba sve složiti. On je naveo da će aktuelna federalna vlada ostati u tehničkom mandatu dok se ne pronađu partneri s kojima se može provesti programska strategija, navodeći da je stav HDZ-a jasan o izbornom zakonodavstvu i kao preduvjet za kandidatski status koji bi mogao biti eventualno ove godine. Vjerujemo ili naše nastojanje da kad je u pitanju BH razina da bi trebali imati mandatara za vijeće ministara u narednih 7 dana, odnosno na prvoj sjednici predsjedništva, a da bi se to desilo morat ćemo još jednom sjesti međusobno svi oni koji pretendiraju da budu dio vlasti na razini Bosne i Hercegovine. E tu je dosta osjetljivo, još je moram biti iskren, pa vidjet ćemo da li će to biti tako. Na nivou kantona vlast funkcioniše, ocijenio je lider HDZ-a, navodeći da će u srijedu, kada zasjeda Dom naroda federalnog parlamenta, sve biti puno jasnije i čistije što se tiče vlasti.